Udruženje penzionera općine Ivanovići broji oko 3.500 članova i važi za jedno od organizovanijih udruženja na području Tuzlanskog kantona. Pored svih aktivnosti koje u ovom udruženju provode kako bi obezbijedili bolji status penzionera, ovo udruženje je u Ivanovićima upriličalo druženje penzionera sa područja Tuzlanskog kantona i Brčkog distrikta. Danas su prisutni penzioneri iz 9 gradova i opština na području kantona i Brčkog distrikta. Želim posebno istaći dobru saradnju sa kantonalnim odborom penzionera na čelu sa gospodinom Hasom Halilovićem i organima opštine na čelu sa gospodinom Vučićem, koji su iznašli rješenja da pomognu najugroženijim članovima našeg udruženja. Na kraju želim svim penzionerima i građanima opštine Ivanovići i BiH čestitam nastupajuće praznične blagdane. Druženju u Ivanovićima prisustvovali su penzioneri sa područja Tuzlanskog kantona i Brčkog distrikta, koji su istakli da su ovakva druženja za njih bitna, ali i još jednom ukazali na težak položaj ove populacije. Ovo je za penzionere jedan uspjeh, produžetak života, druženje, a ne ovaj da se usami, da bude sam. Dobro, mi imamo penzionera, oni koji nisu nepokretni, a zato mi obilazimo, gledamo, pomažemo da mu koji dan života produžimo. Što se tiče druženja, mi se svi volimo kao da smo braća i sestre. Svi se poštujemo, volimo se, sjedimo, sjelimo, ali nismo zadovoljni sa statusom penzionera, pogotovo koji malu penziju primaju. Penzioneri u Bosni i Hercegovini danas dijeli sudbinu društva u vrlo specifičnim okolnostima, imajući u vidu tešku ekonomsku situaciju. Trenutna poskupljenja ne prati i rast penzija, tako da je ova veoma bitna populacija na marginama društva. Međutim, uprkos teškoj situaciji, oni se i dalje druže i stvaraju nova prijateljstva, što je najbolje pokazala manifestacija organizovana u Ivanovićima.